Udruženje srpsko-ruskog prijateljstva i Šida proslavilo je svoju krsnu slavu prenos moštiju svetog Aleksandra Nevskog u hramu svetog kneza Lazara u Šidu, gde je bilo upriličeno lomljenje slavskog kolača uz prisustvo slavskog kuma Branislava Maukovića. U prostorima udruženja organizovana je izložba slika sa proteklih likovnih kolonija Vidici koje je udruženje organizovalo, kaže predsjednik Mića Đukić. I ove godine, kao i prethodnih godina, Udruženje srpsko-ruskog prijateljstva Šid obeležava, odnosno proslavlja svoju krsnu slavu prenos moštiju svetog Aleksandra Nevskog. To je današnji dan, 12. septembar. I drago mi je što u našim prostorijama možemo da pozdravimo goste iz Sremske Mitrovice, goste iz Bijeljine i članove našeg udruženja i goste iz Šida koji su, i drugih organizacija koje su nam u toku godine pomagale u radu, zajednički realizovali određene projekte. Također smo se odlučili da ove godine izložimo 27 najlepših slika po našem odabiru, koje su nastale na prethodne 4 godine srpsko-ruske likovne kolonije Vidici, koja će biti otvorena u narednih 5 dana, znači do petka sljedećeg, gdje mogu svi građani Šida da u prostorijama udruženja prođu, da pogledaju, da se interesuju o autorima i o svemu onome što ih interesuje. Eto, to bi bilo to, znači i ove godine kao i prethodnih godina proslavljamo zajednički, podsjećamo se svih onih događanja koje smo u toku 2019. godine realizovali. Slavi udruženja srpsko-ruskog prijateljstva, pored gostiju iz Šida, bili su prisutni gosti iz Bijeljine i Sremske Mitrovice, a postavka izložbe sa proteklih likovnih kolonija biće otvorena za posjetioce narednih 5 dana.